Na kraju današnjeg predavanja, zadnjih 10-15 minuta, ćemo navesti nekoliko primjera kako čovjek da razumije Kur'an, a to ste vidjeli u dosadašnjem dijelu predavanja. Navest ćemo nekoliko primjera. Prvi primjer, 158. ajet sure Al Imran, Allah se obraća poslaniku alejhi selam. Prije što pođemo govoriti o ovom primjeru, zapamti pravilo. Svako obraćanje poslaniku alejhi selam u Kur'anu obraćanje tebi mene. Osim ako Allah kaže poslaniku alejhi selam, ovo je striktno za tebe. A to nema u Kur'anu jedan ili dva mjesta. Kad god Allah govori poslaniku iz njegovu ličnost, to govori meni tebi. Čak nekad mu govori, a od njega ne traže da to uradi. Primjer, prvi ajet, sura Ahzab, kaže Allah, ja ejuhan nebiju ittaqillah, o vjerovjesniče, boj se Allaha. Jer Allah govori nama ili poslaniku samo? Svima nama govori. Kroz ličnost poslanika, i njemu, i nama. Gdje je primjer da Allah govori kroz ličnost poslanika, a ne govori njemu? On je izuzeti toga. Kada kaže Allah u suri El-Isra, u 23. ajetu, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ, i tvoj gospodar je presudio da se robuje samo njemu. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, da se prema roditeljima postupa lijepo. Kaže Allah, kaže dalje, kaže imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uf. Kaže ako neko od njih doživi kod tebe, kome govori Allah, poslaniku alejhi selam, kod tebe starost, nemoj im govoriti uf. Mome sam ne roditelja. Ne dede, ne nikog. Ne govori Allah njemu, nama govori, nemoj reći uf. I svaki razuman insan, kad shvati koliko je pravo roditelja kod Allaha, taj ima 10 kočnica kada su roditelji u pitanju. I ručnu, i nožnu, i sve pali kada su roditelji u pitanju. Jer danas pravo roditelja je zanemareno i sistematski uništeno kroz sisteme koji su ljudi nametnuli. Danas je rijetkost da neko poljubi svoju majku i svog oca u ruku ili u čelo, da iskaže poštovanje, da udijeli, da da, bez da od njega traže. To je rijetkost. A to su principi Islama. I Allah kaže u ovom ajetu, meni robuj i odmah posle toga slušaj roditelje. Prema njima budi dobar. I svaki razuman insan danas u kakvom vremenu mi živimo, mora raditi za sebe. Nemoj se oslanjati na djecu. Jer vidi da dok si živ da te se ne sjećaju. A kamo kad umriš? U svoja djela se osloni. Sam za sebe radi, nemoj od djece ništa očekivati. Jer, kao što vidimo i mi, i svi se sjetimo da smo nekad imali da jedu nekoga i za njega da uputimo godišnji 2 puta. Radi za sebe. Radi za sebe.